ljudskog društva je u tome što današnju omladinu koja visi na Instagramu treba da vaspitava iz komunističkog režima kroz ovaj prelazni period tranzicije u savremeno evropsko dobu. E, u tom tranzicionalnom periodu ljudski mozak je naišao na jedan veliki šok, a to je internet, mediji, zvuk, pokretne slike, fotografije. To je jedini dokaz da je čovjek postojao na ovoj planeti. Nema šta puno ni da se priča. U jednom momentu doći će do takvog prezasićenja da će i Srbija da izgleda kao u američkim geto filmovima sa uličnim bandama koje prolaze kroz napuštena gradilišta, razrušene pruge i horde uličnih pasa koji idu kroz noć. I nisam ja kao ostali youtuberi da ja sad snimam drame, challenge, ovo, ono. Ja samo snimam neke momente u mom životu i to je valjda ovaj YouTube, Facebook, Instagram treba da budu neki lični CV ili ono što bi se reklo lična karta te ličnosti koja se emituje u ovom virtualnom svetu putem vašeg računara, mobilnog telefona i slično. Inače to sub share like, to sam čuo od ovih profi youtubera koji se bave ovim YouTube-om. Profesionalno imaju one stolice, imaju slušalice na glavi. Ja ovo ovako, ono čisto amaterski, profesionalno, da bude u full HD. Kosovo i srce Srbije, dogodine priznajemo, zapratite Baju Nikolića, samostalnog jahača, pozdrav.